in America. Bi lepo da nam budžet omogućava da svake godine dopunimo sa novim ukrasom i da napravimo tokom nekoliko godina da napravimo jedan prostor sa jednom bajkom, da kažem, malom za radovanje našim mališanima. Pa grad će kao i svake godine biti ukrašen do polovine januara naredne godine. Za ukrašavanje grada je predviđeno oko 2,5 miliona dinara, što je standardna otprilike stavka u budžetu već godinama unazad.